tehničkih nauka kao koordinator nacionalnog takmičenja Alibaba Get Challenge 2020 poziva sve zainteresovane mlade buduće preduzetnike da učestvuju u tom prestižnom globalnom takmičenju. Prijave su u toku, a više o samoj ideji i cilju tog takmičenja putem Skype-a reći će nam dr. Nikola Zivlak. Dobar dan, hvala što govorite za razglednice i putem Skype-a. Dobar dan vam i vašim gledacima. Hajde da krenemo redom. Sa kojim ciljem je organizovano ovako jedno veliko globalno takmičenje? Pa s obzirom da se ove 2020. godine nalazimo u izuzetno specifičnoj situaciji, počevši od Kine pa sada i ovdje kod nas i u cijelom svetu, COVID-19 je naravno aktuelan, Alibaba je kao jedna od najvećih tehnoloških kompanija odlučila da napravi jedno ovako takmičenje kako bi pozvala sve mlade iz cijelog svijeta da daju svoj doprinos i da praktično predlože neka rješenja koja bi pomogla preduzećima, pojedincima, institucijama u borbi protiv COVID-19 i svim negativnim aspektima izazvanim ovim virusom. Takmičenje je namenjeno mladim timovima iz čak 13 zemalja. Prijave su i dalje u toku. Kakva su vaša očekivanja? Šta mislite, koliko će biti prijavljenih po nekoj vašoj proceni? Pa, s obzirom da imaju pravo da se prijave svi mladi koji su između 18 i 30 godina, mislim da zapravo u ovom momentu ne znamo koliko će biti timova. Svaki dan stižu prijave. Znam da je trenutno na celom svetu prijavljeno negde oko 250 timova, čini mi se tako neka najnova informacija, 250 do 280 timova. Ja očekujem da kod nas bude veliki interes, pošto je Alibaba naravno vrlo značajna kompanija i prilika je sjajna. Kakve su procene za nas, za Srbiju? Pa za Srbiju, kažem, svaki dan stižu prijave. Trenutno imamo, svaki dan obrađujemo nekoliko interesantnih ideja, tako da ne mogu da vam kažem, pretpostavljam će biti nekoliko desetina timova barem. Odlično. Ti timovi koji predaju svoje poslovne predloge učestvovaće u online treninzima i mentorskim sesijama. Kako će taj deo izgledati i ko će voditi te treninge? Pa partner Alibaba ovdje kod nas u Srbiji je Departman za industrijsko inženjerstvo i management, Fakultet tehničkih nauka sa Univerziteta u Novom Sadu. To je ono što je važno napomenuti. I naši profesori sa departmana će zajedno sa kolegama iz Alibaba organizovati online treninge. Znači, bit će deo koji je napravljen od strane Alibaba u Kini i emitovan putem video linkova, a nešto će naši profesori sa našim domaćim timovima također raditi. U svakom slučaju biće to jedno zanimljivo iskustvo, ali zašto je važno da mladi učestvuju u jednom ovakvom takmičenju? Definitivno je da će svi učesnici imati priliku da unaprede svoje znanja raznim temama. Pa jako je važno. Slogan ovog takmičenja je ako ne sada, onda kada, ako ne ja, onda ko. Znači, ovo je jedna specijalna situacija koja je zatekla sve nas polunespremno u cijelom svetu i sad je ideja da se mladi ljudi koji su digitalno, da kažem, veoma obučeni jave i da kažu šta misle o svemu tome, da ponude neka rješenja. Vrlo je važno raditi sa Alibabom, jednom od top 10 najvećih kompanija sveta i jednom od najvećih tehnoloških kompanija sveta i najznačajnijom internet kompanijom. Tako da sama ta ideja ćeš imati priliku da čuješ nešto od stručnjaka iz te firme i da ćeš imati priliku potencijalno da se prezentuješ neku svoju ideju pred tim ljudima je nevjerojatno značajna. I za našu zemlju, ja mislim, ušli smo u svega 12 zemalja koje učestvuju u ovom takmičenju. Tako da, ja mislim da je prilika stvarno sjajna. Da, iskustvo će definitivno biti veoma veliko i značajno. Kako ste mi malo pre pomenuli, toko našeg razgovora prijave su u toku. Da čujemo na koji način, postoji li neki kriterijumi za procjenu samih timova? Pa, prijave se vrše, sve informacije su na sajtu Fakulteta tehničkih nauka. Koleginica Ćirić, Danijela Ćirić je zadužena za prijave, tamo se lijepo piše, tako da stvarno najbolje tamo otići pročitati. Imaju, kriterijumi su tamo izlistani u suštini, ne mogu se prijaviti firme koje su već dobile preko 100.000 dolara kapitala, startupi, tako da ispod toga je ok, ako su mladi startupi do 12 mjeseci, također mladi ljudi, studenti, svi su dobrodošli da se prijave. Mi ćemo imati nacionalnu selekciju, to će sve trajati tamo do avgusta kada ćemo poslati nekoliko timova na finale koje će biti u Kini ili sticam okolnosti ako ne budu mogli da se putuju dalje onda online. To nas sve očekuju u avgustu, ali eto ja verujem da se mi vidimo i tada, da ispratimo cijelo ovo dešavanje, da vidimo koji je tim pobedio. Hvala vam najviše, svakog slučaja. Mi ćemo se obaveštavati redovno i nadamo se da ćete ostati sa nama do samog kraja takmičenja. Nam bilo drago. Verujem da hoćemo. Hvala još jedan put. Također, svako dobro, prijatno.